Ruska oblast Voronjež prepoznatljiva je po razvijenoj poljoprivrednoj proizvodnji u kojoj bilježi zavidne rezultate. Predstavnici Univerziteta u Voronježu posjetili su danas Bijeljino, gdje su sa predstavnicima gradske vlasti i Ekonomskog fakulteta Brčko te Poljoprivrednog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu dogovorili buduću saradnju, koja će biti usmjerena na uvođenje novih tehnologija u agraru s ciljem povećanja prinosa. Dogovorili smo se i da se napravi jedno udruženje, jedan klub koji bi bilo praktično, koji bi se bavio svom saradnjom između dvije oblasti. Generalno Semberija jeste puno manja od ove oblasti, ali i mi imamo kvalitetno zemljište, mogli bi iskoristiti njihova iskustva za povećanje prinosa u proizvodnji. Neka njihova istraživanja govore da se prinosi mogu povećati čak 2-2,5 puta i na mjestima gdje je problem nekad sa vlagom, sa kišom, sa sušnim periodom, tako da siguran sam da ova posjeta nam puno znači. U Republici Srpskoj boravimo zbog poljoprivrednog simpozijuma AgroSim koji je održan na Jahorini, pa smo odlučili da posjetimo i najveću žitnicu Srpske s ciljem da ovdje osnujemo rusko-srpski centar koji bi bio spona u saradnji između ove dvije zemlje, kažu predstavnici Ruskog univerziteta u Voronježu. Naša oblast predstavlja samo jedan mali dio ogromne Rusije i ovdje smo došli sa idejom da osnujemo rusko-srpski centar koji bi povezivao Republiku Srpsku sa Voronjiškom oblasti, odnosno bili bi zastupljeni svi aspekti, sve oblasti od kulture, sporta, nauke, pa na kraju krajeva i privrede. Ekonomski fakultet Brčko će u saradnji sa Poljoprivrednim fakultetom Univerziteta u Istočnom Sarajevu i sa Poljoprivrednim fakultetom Voronjež uskoro poljoprivrednicima u našoj zemlji prezentovati nova dostignuća u agraru koja će im u poljoprivrednoj proizvodnji biti od velike koristi. Vjerujem da će biti dosta korisno. Isto tako, Ekonomski fakultet u Brčkom ovom prilikom poziva i grad Bijeljinu da se pridruži sajmu privrede koje organizuje grad Brčko, to je 15. jubilarni sajam. Osim o novim tehnologijama i mogućnostima osnivanja rusko-srpskog centra, sagovornici su na današnjem sastanku u gradskoj upravi govorili i o mogućnostima plasmana domaćih proizvoda na rusko tržište.